Pratite Boje jutra na kanalu televizije Vijesti, a u nastavku ćemo o sportu, o stenotenisu, da čujemo šta je to novo održano. Jedno prvenstvo tokom vikenda nas očekuje drugo, ali sve će nam kazati generalni sekretar Stenoteniskog saveza Crne Gore, gospodin Nenad Ričević. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, Bojana, dobro jutro. Ovako, imamo dva najznačajnija takmičenja u domaćem prvenstvu. To su top 12 za seniore, top 8 za seniorke koje se održalo prošlog vikenda u Bijelom Polju. Sada naredni vikend nas očekuje državno prvenstvo, znači prvenstvo Crne Gore za seniore i seniorke, gdje spada u najvažnija takmičenja u Crnoj Gori što se tiče domaćih takmičenja. Naravno, imamo razlog da se pohvalimo da smo uspostavili jako lijepu saradnju sa opštinom Bijelo Polje, koja nam je izašla u susret i ono što nam je najpotrebnije, a to je dobri uslovi za igru i oni su nam priuštili da to bude u hali Mikoljac, gdje su izvrsni uslovi za naš sport, koji je jako zahtjevan. Naravno, treba pominjati da opremu koju imamo od našeg oficijalnog sponzora firme Stag, da smo koristili na tom prvenstvu i koristit ćemo u buduće za sva najznačajnija takmičenja. Šta je još interesantno jeste da gradonačelnik opštine Bijelo Polje izrazio želju da organizuje trofej Bijelog Polja koji bi, nadam se, u terminu bio ovom koji nama odgovara, to je u junu, za veliku nagradu Bijelog Polja. To je jako interesantno jer je međunarodnog tipa turnir. Takve turnire mi organizujemo već u nekoliko gradova u Crnoj Gori. Počev naravno od Podgorice, pa smo već 4. godina u Ulcinju, već 3. godina u Tivtu. Organizovali smo po jednom u Baru, Mojkovcu i Nikšiću. I jednom smo u Herceg Novom, tako da smo sad nastavljamo taj širenje broja gradova gdje ćemo organizovati te međunarodne turnire. Kako je bilo na ovom proteklom? Po ovom proteklom je ipak u ženskoj konkurenciji dominirala Ivona Petrić, naša juniorka, jedna od najmlađih i najvećih nada što se tiče ženskog stolnog tenisa crnogorskog. A u muškoj konkurenciji bilo je jako neizvjesno. Prvo mjesto je osvojio Dušan Bulatović, stolnoteniser Tivta, drugo mjesto je Alan Išarović, junior naš, a treće iz Budima, a treće mjesto Filip Radulović iz Budućnosti. Oni su imali po jedan poraz, između sebe su imali po jedan poraz, tako da nisu bili dominantni, osim što su u ostalim mečevima bili vrhunski. Svi su mečevi, moram priznati, bili na visokom nivou. To je razlog, vjerovatno, što su svi se spremali za ova dva takmičenja i vidjelo se to na terenu. Koliko su mladi kod nas zainteresovani da igraju? Pa mi ne možemo da se pohvalimo nekom masovnošću i nekom pažnjom što se tiče omladine. Je li to malo onako zapostavljeno ili se možda ne govori dovoljno o tome ili šta mislite da je posrijedi? Sad ne bih ja analizirao šta je bilo ranije, koji su razlozi. Mi sad u novom rukovodstvu Stenoteniskog saveza Crne Gore imamo jasne ciljeve i planove. Vi se trudite da to krene na bolje. Da, to krene na bolje i jedan od načina jeste organizacijom turnira u svim gradovima gdje postoje stenoteniski klubovi. Na taj način afirmišemo te klubove koji funkcionišu u tom gradu, spajamo opštinu i te klubove, naravno i savez sa opštinom, tako da mislim da je to dobar način, mislimo svi da je to dobar način kako da omasovimo i mlade privučemo da se i oni treniraju stolni tenis i takmiče. Evo još da kažemo šta nas očekuje tokom vikenda. Tokom vikenda je prvenstvo Crne Gore za seniore, to je najznačajnije takmičenje i mogu reći da će biti možda i najmasovnije po najavama. Tako da imamo razloga da budemo i srećni i zadovoljni što se to održava i u Bijelom Polju i da je toliko već... Moram navesti još jedan detalj, da su se čak prijavili neki igrači koji su već dugo vremena van stolnog tenisa, što je nama znak da idemo pravim putem. Jedan od njih je i Samir Alilović, on je bio i prvak Crne Gore i višegodišnji reprezentativac, tako da nam to daje još više snage i volje da nastavimo dalje. Mnogo vam hvala što ste jutros bili naš gost. Hvala i vama. Sreće.
A ja sam već najavila da ćemo vidjeti i našu novu rubriku. Emitujemo je od ove nedelje. Djeca odgovaraju na brojna pitanja. Zaista interesantno. Volimo to, svi volimo da gledamo. A jutro će odgovoriti na pitanje šta je prijateljstvo.